Boro Čonć, 28 godina iz Milića. Apsolvent na Ekonomskom fakultetu Univerziteta Istočno Sarajevo. Završio srednju školu, gimnaziju Milić. Nemam radnog iskustva, a kada diplomiram želio bih da se bavim regionalnim razvojem. Što se tiče poslovnih kompetencija, želio bih da spomenem poznavanje osnova poslovnog planiranja. To su znanja koja sam stekao učeći na poslovnom vikendu u Srebrenici. Što se tiče ličnih kompetencija, tu su marljivost, organizovanost, kreativnost, timski rad i spremnost na preuzimanje rizika. Strani jezici koji poznajem su engleski jezik četvrti nivo, ruski jezik drugi nivo i njemački prvi nivo. Hobi, muzika, sport i programiranje. Moj životni moto je upornost i strajnost uvijek dovodi do cilja.